Dobroveče, poštovani gledalci, ja sam Jelena Drača, ovo su Vesti dana. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Službe za borbu protiv organizovanog kriminala u saradnji sa pripadnicima specijalne antiterorističke jedinice u koordinaciji sa Tužilaštvom za organizovani kriminal otkrili su ilegalnu laboratoriju za uzgoj skanka u Inđiji, zaplenili oko 80 kg ove opojne droge i uhapsili petočlanu organizovanu kriminalnu grupu. Uhapšeni su trojica momaka iz Sremskih Karlovaca, jedan iz Pećinaca, dok se za poslednjim osumnjičenim još uvek traga. Srbija je spremna na kompromis po pitanju Kosova i Metohije, ali nije spremna i neće prihvatiti nikakvo poniženje i urušavanje srpske države, rekao je predsednik Srbije Aleksandar Vučić nakon sastanka sa pomoćnikom državnog sekretara Sjedinjenih Američkih Država Vesom Mičelom. Preneo da je sa Mičelom razgovarao i o bilateralnim ekonomskim odnosima, reformama koje smo sproveli kao i dodatno privlačenje američkih investicija. Mičel izjavio da je njegova osnovna poruka u Beogradu kao što je bila u Prištini, da vidi veliki prostor za novu šansu za rešenje kosovskog problema koji opterećuje region već dugi niz godina. On je dodao da je sa Vučićem imao dobar i otvoren razgovor. Podsetio da je partnerstvo Srbije i Sjedinjenih Američkih Država staro još iz vremena dva svetska rata. Predlogom rebalansa pokrajinskog budžeta za 2018. godinu, koji na današnjoj sednici utvrdila pokrajinska vlada, planirana su nova investiciona ulaganja u visini od 1,6 milijardi dinara u zdravstvo i vodoprivredu na teritoriji pokrajine. Za kapitalne investicije u sistem zdravstvene zaštite predloženim rebalansom planira se 1 milijarda dinara za najhitnije potrebe zdravstvenih ustanova čiji je osnivač autonomna pokrajina Vojvodina. Sredstva će biti utrošena za nabavku savremene medicinske opreme. 600 miliona dinara namenjeno je javnom vodoprivrednom preduzeću Vode Vojvodine za investiciona ulaganja u četiri prioritetna projekta u funkciji zaštite i korišćenja voda na teritoriji pokrajine. Kako u Sremu nema prihvatilišta za beskućnike, direktori centara za socijalni rad u Sremu pokrenuli su inicijativu za osnivanje prihvatilišta, koje bi se nalazilo na teritoriji opštine Stara Pazova, a rad ove prihvatne stanice od regionalnog značaja finansirala bi opština Stara Pazova u skladu sa odlukom o socijalnoj zaštiti. Beskućnici sa teritorije Srema mogli bi naći svoje utočište u Staroj Pazovi, koja je prepoznata kao najpovoljnija lokacija za razvoj ove usluge, uzimajući u obzir da su kapaciteti postojećih prihvatilišta u Beogradu i Novom Sadu popunjeni. Inicijativu za osnivanje prihvatilišta za lica koja se nađu skitnje ili prosjačenju pokrenuli su direktori Centara za socijalni rad u Sremu, koji se analizom potreba uočili nedostatak ovakvog objekta, pa se tako pojedini korisnici neće morati zbrinjavati u hraniteljske porodice. Nadležni ističu da će do kraja marta biti razmotrena mogućnost za zakup ili kupovinu objekta za izgradnju ovog prihvatilišta. Od polovine juna svi proizvodi moraće da imaju nutritivnu deklaraciju na kojoj će biti navedeni podaci o nivou šećera, soli, masti i ostalih vrednosti koje proizvod sadrži, ali do kraja godine na rafovima će ostati roba koja je proizvedena, upakovana i deklarisana pre 15. juna. Novina je predviđena izmenama i dopunama pravilnika o deklarisanju, označavanju i reklamiranju hrane. Razvojni fond Vojvodine sa novim kreditnim linijama izlazi u susret privredi i poljoprivredi, jedna namenjena investicijama u poljoprivredu u okviru IPARD programa, a druga razvoju turizma. Direktor fonda Goran Savić objašnjava da su konkursne linije nastale pre svega kao proizvod saradnje razvojnog fonda i privrednika i poljoprivrednika na terenu. Kamatne stope se kreću rasponu od 1 do 3% na godišnjem nivou u zavisnosti od sredstva obezbeđenja i toga da li korisnici kredita dolaze iz sredina koje spadaju u kategoriju razvijenih ili nerazvijenih opština. Kada je konkursna lista za razvoj turizma u pitanju, kamatne stope su također veoma niske i također se kreću od 2 ili 3%, ukoliko korisnik kredita dolazi iz kategorije nerazvijene, odnosno razvijene lokalne samouprave. Rok vraćanja kredita za obe kreditne linije je do 7 godina, u okviru koga i grace period koji može trajati do 24 meseca. Autonomna pokrajina Vojvodina u saradnji sa Fondom za pružanje pomoći izbeglim, prognanim i raseljenim licima raspisuje javni poziv za dodelu jednokratne finansijske pomoći studentima osnovnih akademskih studija na teritoriji Vojvodine. Pravo na učešće mogu ostvariti studenti osnovnih akademskih studija koja su imala ili imaju u skladu sa zakonom status izbeglih ili raseljenih lica sa boravištem odnosno prebivalištem na teritoriji pokrajine na dan stupanja na snagu odluke o osnivanju fonda. Prijava traje do 2. aprila i podnosi se na propisanom obrascu koji se može dobiti u prostorijama fonda ili preuzeti sa sajta www.fondainfor.rs ili kod opštinskih poverenika za izbeglice i migracije.
Ljubitelji matematike 14. marta obeležavaju dan broja pi. Proslavljanje ovog praznika počelo na ovaj dan upravo zato što je vrednost tog popularnog broja približno 3,14. Dan broja pi počeo je da se proslavlja pre 30 godina u Muzeju nauke Exploratorium u San Francisku. Danas su ga prvi put proslavili u osnovnoj školi Rasko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi. Za učenike 7. i 8. razreda bio je organizovan kviz sa ciljem da se kroz upoznavanje ovog zanimljivog broja popularizuje i približi deci matematika. Sutra u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi održat će se koncert hora Gios Mateosa Krfa. Istoriju lepote Krfa kroz note i igru predstavit će nepoznatije grčke pesme, muziku naroda sa Krfa kao i pesme koje su njihovi preci naučili od srpske vojske pre jednog veka. Program otvara zvanični dečji hor Patrijašije Srpske pravoslavne crkve Zvonce, kojim diriguje profesorka muzičkog Vladana Bzovski i specijalni gosti koncerta crkveni hor iz Nove Pazove Sveti Nikolaj Srpski pod dirigenskom upravo profesorke muzičkog Tamare Pajdić. Nastup su omogućile opština Stara Pazova i Patrijašija Srpske pravoslavne crkve u okviru projekta Stopama naših predaka, a povodom obeležavanja jednog veka od Prvog svjetskog rata koncert počinje u 19 časova. Ulaz je besplatan. Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove poražene su u prvoj utakmici polufinala play-offa za prvaka Srbije od Vizure u Rumi sa 3-2. Tako je Vizura povela 1-0 u pobedama, a drugi meč ove dve ekipe na programu već sutra i opet će se igrati u Rumi. Treći meč je u ponedeljak u Staroj Pazovi, a u finale će se plasirati ekipa koja prva stigne do 3 pobede. Odbojkaši Jedinstva i Stare Pazove nisu uspjeli da se plasiraju u polufinale play-offa, pošto su u trećoj utakmici poraženi od Spartaka u Subotici sa 3-2. Protivnik Spartak u polufinalu će biti Novi Pazar. Na prvenstvu Srbije u pojedinačnoj konkurenciji u šahu juče su igrane partije 8. kola. Velemajstor Aleksandar Inđić je remizirao protiv Savića. Prvenstvo koje se igra u Novom Sadu završava se danas, a Inđić će igrati protiv Markuša. Vreme sutra umereno do potpuno oblačno, minimalna 4, maksimalna dnevna 15 stepeni. Sa vremenskom prognozom završamo vesti i hvala vam na pažnji, prijetno.